Budući da je reč o tužilačkoj istrazi koja se vodi protiv bivšeg ministra privrede Predraga Bubala, svedočenje prvog čoveka Delta Holdinga Miroslava Miškovića bilo je zatvoreno za javnost. Međutim, kako nam je rekao Bubalov advokat Zoran Ateljević, Miroslav Mišković je pred tužiocem rekao da je njegova firma bila finansijski investitor firme World Fina iz Luksemburga Milana Beka, koja je i kupila akcije Luke Beograd. Zanimljivo je napomenuti da su i Miškovićeva deca Marko i Ivana imali vlasnički udeo u ovoj firmi. Inače, Miroslav Mišković danas je pred tužiocem rekao da je ceo postupak privatizacije Luke Beograd bio izložen jednom neviđenom medijskom linču, zbog čega su pretrpeli štetu ne samo on kao investitor, već i grad Beograd i država Srbija, i da je nekim slučajem u pitanju bio neki drugi strani investitor, da ovaj slučaj ne bi ni došao na sud, a da bi Luka Beograd danas bila profitabilno preduzeće. Od današnjeg Miškovićevog svedočenja moglo bi da zavisi i da li će Predrag Bubalo, koji je uhapšen 14. juna ove godine, kada istekne tužilačka istraga 8. decembra, biti pušten da se brani sa slobode ili će protiv njega biti podneta optužnica. Inače, Predrag Bubalo je optužen da je kao bivši ministar privrede, prodajući većinski paket, to je državni paket akcija Luke Beograd, državu Srbiju oštetio za 5,7 miliona evra. Miroslav Mišković ponovo u specijalnom sudu zbog još jednog spornog poslovnog poduhvata, Luke Beograd. Do sada je negirao da ima vlasništvo u luksemburškom World Finu, koji je 2005. kupio Luku, a sada menja iskaz. Njegov iskaz je bio kratak, koncizan. Rekao je da je samo postupao kao finansijski investitor, da smatra da taj investitor je postupao ne samo u svom interesu, nego u interesu grada Beograda i Republike Srbije. I da ovaj postupak i javni medijski linč do kojeg je došlo u prošlim godinama vezano za Luku Beograd je doveo do gubitka ne samo za finansijskog investitora, nego i za grad Beograd i Republiku Srbiju. Mišković bi trebalo da bude poslednji svedok u istrazi protiv 8 osumnjičenih sa nekadašnjim ministrom privrede Predragom Bubalom na čelu. Međutim, krivična prijava Saveta za borbu protiv korupcije, na osnovu koje je tužilaštvo započelo istragu, pominje čak 17 osoba, među kojima je osim Bubala i Milan Beko. Ne možete, na primer, da prodate luku u bescenje, po sistemu niste prodali zemljište, a da onda na sledećem mestu morate da kupite zemljište i da gradite luku. Znači, to niko ne može, ne bi mogao to da izdrži, jer taj novac koji se tako razliva, on se uzima od obrazovanja, od zdravstvene zaštite, od osnovnih, da kažemo, potreba stanovništva. Luka Beograd uključena je u spor sa gradom Beogradom u vezi sa zemljištem na koje obe strane polažu pravo. Taj postupak je u zastoju jer je Luka Beograd predstečajan zbog dugova, a o njenoj budućnosti će 20. decembra odlučiti Privredni sud.